Dobro večer, pratite dnevnik televizije Info Puls. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je da je 6 gradova predložilo lokacije za gradnju 20.295 jeftinih stanova za pripadnike vojske, policije i službi bezbednosti. Mihajlović je istakla da bi gradnja mogla da počne već u prvoj polovini naredne godine i dodala da će stanovi biti građeni u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu, Kraljevu i u Vranju. Ona je naglasila da će odmah nakon nove godine predložiti radnoj grupi za gradnju ovih stanova lokacije na kojima u najkraćem roku može da počne izgradnja. Mihajlović je navela da je Vranje predložilo 6 potencijalnih lokacija za izgradnju više od 800 stanova za vojsku i policiju. Pošto je pregledana dokumentacija, u Vranju u prvoj polovini 2018. godine može početi gradnja stanova na 3 lokacije na kojima bi mogli da se izgrade svi stanovi za potrebe naših snaga bezbednosti, poručila je ona. Sastancima radne grupe prisustvovao je gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sastao se sa Bobanom Stevanovićem, zamenikom načelnika sektora za vanredne situacije, i Sašom Rajčićem, načelnikom sektora vatrogasno-spasiličkih jedinica. Sastanak gradskog štaba za vanredne situacije održan je u sali načelstva. Održana je i sednica gradskog štaba za vanredne situacije, na kojoj je bilo reči o izgradnji regionalnog centra za vanredne situacije na teritoriji grada Vranja. Gradski odbor Srpske napredne stranke u Vranju održao je godišnju konferenciju za novinare na kojoj su govorili Slaviša Bulatović, predsednik gradskog odbora i narodni poslanik, dr. Slobodan Milenković, gradonačelnik, Goran Nikolić, koordinator okružnog odbora SNS-a i Dragan Sentić, predsednik gradske opštine Vranjska Banja. Sam ja hteo danas na ovoj konferenciji, to je da vas podsjetim, i kada bi krenuli nekim redom, sigurno je da moramo pomenuti kampanju za predsjedničke izbore i odluku predsjednika stranke gospodina Aleksandra Vučića da se kandiduje za predsjednika, na koji način je on jasno stavio do znanja ostacima, tužnim ostacima bivšeg režima, da se nikad neće vratiti na vlast u Srbiji i nastaviti ono što su započeli posle 2000. godine. Mislim da smo mi, odnosno da je gradski odbor Vranje dobro odradio prvi predizborni miting u toj kampanji. To je bila za nas zaista velika čast da upravo iz Vranja krene predsjednička kampanja, ali s druge strane i još veća obaveza i odgovornost. Ono što je sigurno obeležilo tu kampanju je i približavanje gradskog odbora Srpske napredne stranke sa odborom, gradskim odborom SPS-a. Kao što znate, mi smo u sali načelstva imali prvi zajednički sastanak posle zaista i više nego burne kampanje za lokalne izbore, i na tom sastanku smo dogovorili dalje korake u predsjedničkoj kampanji. Ja sam i do sada više puta i danas bih hteo da ponovim da je rukovodstvo lokalnog SPS-a bilo zaista korektno i ta korektna saradnja i do dan danas. Nakon predsjedničkih izbora znate da smo imali izbore za savete, za članove saveta mesnih zajednica, gde je lista predvođena Srpskom naprednom strankom, koalicijnim partnerima iz lokalne vlasti i SPS-om osvojila 100% pobedu. Neki su se čak uplašili da se kandiduju, da daju svoje kandidate za članove saveta, ali o njima zaista danas ne bih hteo da govorim, i prema dogovoru deo članova saveta, deo predsjednika saveta je pripao i SPS-u i našim koalicijnim partnerima iz lokalne vlasti. Kad smo već kod odnosa sa SPS-om, ja moram da kažem da je nakon poslednjeg sastanka koji je bio u sali načelstva, a pre koga je bilo nekoliko sastanaka i u Beogradu, da je sada na izvršnom odboru i naše stranke i njihove, odnosno na predsjednicima naših stranaka, odluka u kom pravcu će ići ta saradnja sa ljudima iz SPS-a. Ja bih koristio priliku da samo kažem nekoliko reči o dešavanjima koja su bila juče, a tiču se lokalnih izbora, znate sami, koje su držane u pet opština, opštini Pećinci, Negotin, Mionica, Kostolac i u opštini Preševo. Možda za nas najbitnije i najinteresantnije, a tiče se Pčinskog okruga i juga Srbije, to su izbori koji su održani u Preševu, i tu, iako još uvek nemamo
da kažem, zvanične i 100% potvrđene rezultate. Ono što mogu da vam kažem, to je da će Srpska lista, odnosno lista Aleksandar Vučić za Srbiju jedinstveno, koja je posle, ja mislim, 20 godina prvi put su Srbi na teritoriju opštine Preševo išli jedinstveno, najverovatnije preći cenzus, odnosno 5% od ukupnog broja izašlih birača. Nezvanične, nepotvrđene informacije su da je ukupno izašlo oko 18.500 glasača, a da je Srpska lista, odnosno lista oko Srpske napredne stranke, osvojila 922 glasa, što se kreće negde oko 5%, i uz napomenu da za sada informacije koje imamo potvrđene da će izbori biti ponovljeni na dva biračka mesta, a to su izborno mesto, biračko mesto broj 5 i broj 16, uz mogućnost da u još nekom izbornom mestu budu ponovljeni izbori, tako da će, ja se iskreno nadam, posle dužeg vremena Srbi uzeti aktivno učešće u lokalnom parlamentu opštine Preševo, i siguran sam da i tom malom broju srpskog stanovništva koje je tamo ostalo u nekom budućem periodu život učiniti znatno lakšim. Kao gradonačelnik grada Vranja, izabran ispred Srpske napredne stranke, osvrnuću se na prethodnu godinu, odnosno na 2017. godinu, i odmah mogu da vam kažem da je ova godina zaista bila vrlo teška i za mene lično puno izazova. Naime, odmah od 1. januara 2017. godine suočili smo se sa vraćanjem dugova po izvršnim sudskim presudama i mi smo tokom ove godine vratili skoro 350 miliona dinara izvršnih sudskih presuda. Dakle, ako nekako to uporedimo, skoro milion dinara dnevno. To je i te kako opterećivalo naš rad, ali i uspeli smo da izađemo iz toga. Ja ću samo da vas podsjetim za neke velike sudske procese koji datiraju još iz 2007. 2009. godine. To su slovenački tuš, novogradnja, potom razne eksproprijacije, potom su to bili razne sudske presude po osnovu zakupa prostorija koje nisu bile plaćene na vreme, to su oni prostorije u Soliterima Blok Pošta Banka, preuzimanje dugova od strane gradske apoteke. I ja sam više navrata rekao da zbog takve situacije i znajući kakva je situacija u gradskoj kasi, da će komunalni program da se za 2017. godinu svede na tekuće održavanje, što je i tako bilo. Smatram da je to bio odgovoran potez, upravo zbog onoga što sam rekao malo pre, da sam i te kako dobro znao kakvo je stanje u gradskoj kasi. Zbog toga smo se mi pre svega bazirali i osvrnuli na to da sredstva dobijamo od eksternih finansijera, pre svega preko ministarstava, ali i sa partnerima iz Evropske unije. Započeti su mnogi projekti, ja ću da vas podsjetim da sa Evropskim progresom smo odblokirali proces izgradnje hiruškog bloka, jedan kapitalni projekat koji je dugo vremena od 2012. godine stajao, krenula je izgradnja hiruškog bloka i očekuje se njegov završetak na leto 2018. godine. Gradska opština Vranjska Banja je imala 49,5 miliona komunalni program odobren, a realizovali smo 166 miliona 433.459 dinara plus 409.781 euro. Svi ovi planovi koji su realizovani zahvaljujući gradu Vranju, gradonačelniku grada Vranja, republičkim nadležnim institucijama i ministarstvima, a značajnu pomoć i podršku pružili su narodni poslanik Saviša Bulatović i državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović, kojima se na kraju ove uspešne godine zahvaljuje. Jedna od najvažnijih odluka je promena statuta gradske opštine, a značajne promene će se desiti već od 1. januara 2018. godine. Po prvi put gradska opština imaće samostalnost u donošenju odluka i moći će sama da kreira svoj razvoj. U četvrtak 28. decembra sa početkom u 9 sati biće održana 20. sednica Skupštine sa 32 tačke dnevnog reda.
U četvrtak 28. decembra sa početkom u 9 sati biće održana 20. sednica Skupštine grada sa 32 tačke dnevnog reda. Odbornici će između ostalog razmatrati programe poslovanja sa finansijskim planovima poslovanja za 2018. godinu, gradskih javnih preduzeća i javnih ustanova, kao i program podsticaja za razvoj slobodne zone Vranje za 2018. godinu i predlog odluke o programu uređivanja građevinskog zemljišta za 2018. godinu. Na dnevnom redu će biti predlog programa rada Skupštine grada Vranja za 2018. godinu, predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o organizaciji gradske uprave, predlog odluke o pokretanju postupka otuđenja nepokretnosti iz javne svojine grada Vranja, predlog odluke o minimalnoj visini iznosa izdvajanja na ime troškova investicionog tekućeg održavanja, zajedničkih delova stambene zgrade i visine naknade prinudno postavljenog profesionalnog upravnika, predlog kodeksa ponašanja službenika i nameštenika grada Vranja, predlog akcionog plana unapređenja baze podataka poreskih obveznika lokalne poreske administracije, predlog strategije javnog zdravlja na teritoriji grada Vranja od 2018. do 2025. godine, kao i predlog rešenja o imenovanju direktora zdravstvene ustanove Apoteka Vranje. Komisija za mandatno-imunitetska i administrativna pitanja i izbor imenovanja je raspisala javni poziv za dodelu najviših gradskih priznanja povodom 31. januara Dana grada i oslobođenje Vranja od Turaka. Kako je reč o jubilarnoj 140. godišnjici oslobođenja, bit će dodeljene plaketa, specijalno priznanje i javna priznanja 31. januar. Konkurs je otvoren do 20. januara 2018. a priznanja zaslužnim pojedincima i kolektivima bit će uručena na Svečanoj akademiji 31. januara, koja će biti organizovana povodom Dana grada. U zdravstvenom centru u Vranju organizovana je četvrta akcija preventivnih besplatnih pregleda. Ovog puta rađeni su oftalmološki pregledi, ultrazvuk abdomena i laboratorijske analize za utvrđivanje nivoa triglicerida i holesterola u krvi. Preventivni pregledi obavljeni su od 8 do 16 časova, kao i prethodna tri puta. Rađeni su bez zakazivanja, a mogli su da budu pregledani i oni koji nemaju regulisano zdravstveno osiguranje. Interesovanje građana bilo je veliko. Direktor zdravstvenog centra Dragan Veličković je rekao da su pregledi u ovoj ustanovi organizovani na dva mesta kako bi akcija bila efikasnija. Veličković je obećao da će svim pacijentima koji ne budu pregledani preventivni pregledi biti urađeni nakon nove godine, odnosno u januaru. Zdravstveni centar Vranje jedna je od 98 ustanova u Srbiji u kojima su obavljeni preventivni pregledi. Udruženje građana Nexus Vranje održalo je tribinu na temu razumevanje značaja međusektorske saradnje za prevenciju i reagovanje po pitanju nasilja nad decom. Udruženje građana Nexus Vranje održalo je tribinu na temu razumevanje značaja međusektorske saradnje za prevenciju i reagovanje po pitanju nasilja nad decom. Cilj tribine je upoznavanje i razumevanje značaja međusektorskog umrežavanja u prevenciji nasilja nad decom, kao i promocija lokalnog međusektorskog sporazuma za zaštitu dece od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja na području grada Vranja, koji je potpisan 14. decembra 2017. u Vranju. Učesnici tribine bili su predstavnici psihološko-pedagoške službe osnovnih i srednjih škola, timovi za zaštitu dece od nasilja, savet roditelja kao i predstavnici institucija iz sistema policije, pravosuđa, udruženja građana i šire zainteresovane javnosti. Kampanju realizuje udruženje građana Nexus Vranje i deo je širok projekta zaštita dece od nasilja i promocija socijalne inkluzije dece sa smetnjama u razvoju u zemljama Zapadnog Balkana i Turske, koji se sprovodi u saradnji Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Ministarstva zdravlja, Ministarstva obrazovanja, nauke i tehnološkog razvoja, Vlade Republike Srbije, kao i UNICEF-a, a uz finansijsku podršku Evropske unije. Kampanja se realizuje u 20 opština u Srbiji, koordinator kompanije Užički centar za prava deteta iz Užica i ostali gradovi opštine koji učestvuju: Vranje, Čajetina, Bela Palanka, Bačka Palanka, Pančevo, Valjevo, Aleksandrovac, Bor, Bujanovac, Ćićevac, Ćuprija, Inđija, Majdanpek, Pirot, Požarevac, Prokuplje, Sombor, Varvarin, Vrbnik. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u prethodnih nekoliko dana u više odvojenih akcija širom Srbije zaplenili su veću količinu oružja, više od 84 kg narkotika, otkrili 5 laboratorija za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima i uhapsili 132 osobe osumnjičene za trgovinu narkoticima ili za nedozvoljeno posjedovanje i nošenje oružja.
U saradnji sa nadležnim tužilaštvima, policija je zbog posedovanja narkotika radi njihove dalje prodaje uhapsila 94 osobe, a na području Kragujevca, Pančeva, Bora i Jagodine otkriveno je 5 laboratorija za uzgoj marihuane. Tokom ovih akcija policija je zaplenila 82,6 kg marihuane, 768 g heroina, 145 g kokaina, 855 g amfetamina, 910 komada raznih tableta kao i manju količinu hašiša. Zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično delo za nedozvoljena proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga i neovlašćeno držanje opojnih droga. Krivične prijave u redovnom postupku podnete su protiv još 50 osoba. Zbog nedozvoljenog posedovanja ili nošenja oružja, policija je uhapsila 38 osoba i zaplenila 103 puške, od čega 18 automatskih ili poluautomatskih, 81 pištolj i revolver, 1 škorpion, 3 eksplozivne naprave, 572 grama eksploziva, 6 bombi i 11.700 komada municije različitog kalibra. Zbog nedozvoljenog posjedovanja i nošenja oružja, krivične prijave u redovnom postupku podnete su protiv još 74 osobe. Po prethodno raspisanim potragama, policija je uhapsila još 21 osobu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju uhapsili su AMA, rođenu 1989. godine, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Pretresom stana i drugih prostorija osumnjičenog pronađeno je 6 kg i 670 g marihuane. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju uhapsili su AŽ, rođenu 1979. godine, zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je prilikom pretresa kod osumnjičenog pronašla oko 87 grama marihuane. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu priveden Višem javnom tužilaštvu u Vranju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju uhapsili su SB, rođenu 1971. godine, zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Policija prilikom pretresa stana i drugih prostorija osumnjičenog pronašla 2 pištolja, 2 puške, vazdušni pištolj i 3 metka za pištolj kalibra 8 mm. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu priveden Višem javnom tužilaštvu u Vranju. Jutros oko 6.30 na Neradovačkom putu između Vranja i Bujanovca došlo je do lančanog sudara u kome učestvovalo nekoliko vozila. Prema navodima policije, sudar se dogodio na delu puta koji prolazi kroz selo Ribince. Povređenih nije bilo. Na putu u selu Suvi Dol kod Vranja u nedelju oko 17 časova dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su dve osobe povređene. Do nezgode je došlo kada je golf vranjskih registarskih oznaka udario pešaka 39 godina, koji zatim udario u ženu 34, oba iz okoline Vranja. Muškarac je tom prilikom zadobio teške, žena lakše telesne povrede. Oboje su zbrinuti u zdravstvenom centru u Vranju. Protiv vozača golfa, koji ima 34 godine, biće podneta krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delom teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Na području policijske uprave u Vranju u dane vikenda od 22. do 24. decembra registrovane su 5 saobraćajne nezgode. Jedna osoba zadobila je teške, 4 osobe lake telesne povrede. Jedna osoba zadržana je zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola. Nije registrovan ni jedan prekršaj iz oblasti zakona o javnom redu i miru. U holu ispred galerije Narodnog univerziteta otvoren je tradicionalni zimski salon knjiga. Na štandovima su izložene najčitanije knjige izdavačkih kuća Laguna, Kreativni centar, Vulkan, Eurobook, Beo knjiga, Školska knjiga, Mali princi i drugih. Sve knjige koje su ove godine izazvale pažnju čitalaca na Beogradskom sajmu knjiga sada se mogu kupiti na ovom salonu po veoma povoljnim cenama. Zimski salon knjiga biće otvoren do kraja godine. U derbi meču posljednjeg 11. kola druge lige Srbije odbojkašice Pande nisu uspjele da osvoje bodove na teškom gostovanju u Zaječaru. Zadržale su drugo mesto gde ih u drugom delu prvenstva očekuje borba za najviši plasman. Izgubile su u Zaječaru rezultatom 3-0. Prvenstvo se nastavlja utakmicama 12. kola u Pirotu 27. i 28. januara. Gradski odbor Jedinstvene Srbije u Vranju organizuje turnir u malom fudbalu. Na turniru su takmičili ekipe mesnih odbora. Utorak ujutru mestimično magla, tokom dana provođivaće sunčano, u sredu vetrovito i toplo, iznad većeg dela zemlje. Temperature visoke za ovo doba godine. Pratili ste Dnevni televiziji Infopuls. Prijatno večer.